Okrugli stol bio je posvećen obavezama i izazovima u procesu integracija nakon stupanja na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju te podnošenju aplikacije za članstvo Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. Jedan od ciljeva okruglog stola je da se istakne važnost provođenja prijeko potrebnih reformi u javnoj upravi u Bosni i Hercegovini, kako bi se osiguralo da strukture uprave funkcionišu na principu profesionalnosti te da su više orijentisane na kvalitetno pružanje usluga građanima. Veoma smo zadovoljni da možemo podržati ovu inicijativu Zajedničke komisije za evropske integracije s ciljem razgovora o glavnim pitanjima koja se odnose na provođenje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju između Bosne i Hercegovine i Evropske unije. Hercegovačko-neretvanski kanton također je obuhvaćen reformama javne uprave, odnosno sređivanja stanja u administraciji. Vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona prihvatila je reformsku agendu za BiH u periodu 2015-2018. Nova vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona je krajem oktobra mjeseca izradila akcioni plan vezano za realizaciju reformske agende u kojem između ostalo su i navedene tačke, odnosno pitanja kojima će se baviti prije svega u 2016. godini kad se tiče reforme javne uprave. Tu se prije svega misli na donošenje određenih zakonskih akata, zakon o državnoj službi u Hercegovačko-neretvanskom kantonu, zakon o platama i drugim naknadama koje nemaju karakter plate u našem kantonu, te i reorganizacija kantonalnih organa u smislu smanjenja broja agencija i drugih ureda koje imamo. I također u našem programu rada, odnosno programu rada vlade, je pokušaj iznalaženja prostora za smještaj na jednom mjestu svih kantonalnih organa u cilju boljeg i kvalitetnijeg rada, odnosno pružanja boljih usluga građanima. Učesnici okruglog stola ocijenili su reformu javne uprave u Bosni i Hercegovini lošom i podhitno je potrebna reformirana i efikasna javna uprava. Dakle, ono što imamo kao trenutno stanje jeste da mi nismo zadovoljni stanjem u reformi javne uprave. Ima dosta posla koji treba da se uradi. Kancelarija za reformu javne uprave trenutno priprema novu strategiju i to će biti vrlo važan dokument koji bi trebao da da posticaj da se uđe u ozbiljne reformske intervencije u oblasti javne uprave. Pa između ostaloga i racionalizacija administracije, ali ne samo to, znate, jer reforma javne uprave podrazumijeva efikasnu javnu upravu. Obično se to redukuje i svodi samo na smanjenje, ali nije samo to u pitanju. Dakle, jednostavno administracija mora da odgovori potrebama razvoja. Na okruglom stolu istaknuto je kako će misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini ostati posvećen partner Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine.